Dobro večer, poštovani posjetitelji, i pozdravljam vas ispred svih izvođača koji će nastupiti na današnjem memorijalnom koncertu za našeg tragično preminulog kolegu Ivana Pavića. Priredbe, nego drago nam je što smo se uspjeli u relativno kratkom vremenu okupiti i na neki način organizirati ovaj koncert koji izlazi već u drugom izdanju. Eto, drugu godinu, nažalost, nam nema našeg dragog kolege koji je tragično preminuo, ali evo, ono što mi možemo najmanje učiniti u spomen na njega je upravo održavanje jednog ovakvog memorijalnog koncerta u kojemu se prisjećamo da kako njegovog prisustva među nama i njegovog glazbenog rada koji je on uložio, dakle, u rad prije svega u Puhačkom orkestru Dobrovoljnog vatrogasnog društva Đakovo. Međutim, prije nego što počnemo, ja bih pozvao gospodina Ivana Klemena, zapovjednika Dobrovoljnog vatrogasnog društva Đakovo, da vam se obrati s nekoliko riječi. Poštovani članovi obitelji našeg prijatelja, člana i glazbenika Ivana Pavića, poštovani glazbenici, predsjedniče DVD-a Đakovo, svi drugi posjetitelji, pripada mi je iznimna čast da vas večeras u ime Dobrovoljnog vatrogasnog društva Đakovo pozdravim ovdje, da vam zaželim da uz taktove koje ćemo čuti u narednom periodu revitaliziramo uspomenu na našeg, nažalost, tragično preminulog prijatelja i da se prepustimo notama onako kako mislimo da bi naš prijatelj to učinio. Dozvolite mi da vas sve još jednom pozdravim, zahvalim na vašem dolasku, a zamolim brata našeg Ivana da dođe ovdje gore i da otvori ovaj večerašnji koncert. Želim vam ugodnu večer i da se lijepo večeras provedete. Dobro večer svima. Drago mi je da vas mogu i ove godine pozdraviti na ovom drugom memorijalnom koncertu za Ivana i vjerujem da bi on bio među prvima koji bi se trudio oko organizacije ovako nekog koncerta. Tako da mi je iznimno drago i zahvaljujem se svima onima koji su sudjelovali na organizaciji ovog koncerta, ponajviše DVD-u grada Đakovo i gospodinu Tomislavu Kruljcu. I završio bi ovaj put kao i prošle godine. Nadam se da ćete uživati u koncertu kao što vjerujem da bi Ivan uživao. Hvala. Evo, hvala i Goranu. Na uvodu bih htio predstaviti današnje sudionike koncerta. Na početku ćemo čuti Puhački orkestar DVD-a Đakovo. Nakon toga slijedi Puhački orkestar DVD-a Valpovo, potom Osječki puhački orkestar i na kraju ćemo čuti Big Band Kulturnog centra Osijek. Na početku što reći, uživajte u glazbi i nadamo se da ćete ponijeti nekakve lijepe uspomene s ovog koncerta, a ja bih sada najavio i program koji će izvesti prvo Puhački orkestar DVD-a Đakovo. Dakle, Đakovčani će se predstaviti na uvodu s koračnicom Slavonka, našeg jednog bivšeg nekadašnjeg dirigenta našeg orkestra, gospodina Branka Medena. Nakon toga ćemo čuti dva Dixieland standarda, Long Street Dixie i Tiger Egg. I na kraju ćemo imati priliku čuti jedan relativno novi hit u izvedbi, dakle, autori su, odnosno izvođači Lady Gaga i Bradley Cooper. Radi se o pjesmi koja se zove Shallow. Pa evo, pozdravimo jednim pljeskom prve izvođače.
Evo, hvala lijepa orkestru Đakova, a ja bih pozvao na pozornicu pukački orkestar Dobrovoljnog vatrogasnog društva Valpovo. Evo da najavimo i naše goste iz Valpova. Inače, prije nego što počnu, reći ću da nas i Đakovčane i Valpovčane veže već dugi niz godina prijateljstva, suradnje i moram reći da jedan i drugi orkestar su zapravo jako stari kad se gleda trajanje i kontinuitet njihovog postojanja. Đakovo je počelo još tamo 1882. godine kao sekcija pri Dobrovoljnom vatrogasnom društvu, a Valpovo je počelo 1890. godine. Oba orkestra su ostvarila zapažene rezultate u glazbenom izričaju, dakle gostovala su na brojnim mjestima, sudjelovala na brojnim festivalima i manifestacijama i evo na sreću danas djeluju i nadamo se da će još dugo i dugo djelovati. A ja bih rekao nešto i o programu, dakle, pukačkog orkestra DVD Valpovo predstavit će nam se, dakle, s popularnom koračnicom legendarnog Glenn Millera, Američka patrola. Imat ćemo priliku čuti ovaj klasični komad, Dmitrij Šostaković, ruski skladatelj, Second Waltz, drugi valcer iz jazz suite. Imat ćemo isto tako priliku čuti i jedan naš operni standard, zapravo jako poznatu ariju, dakle U boj Nikola Šubić-Zrinski, a isto tako će nam se predstaviti iz obradom popularne klapske pjesme Vilo moja. Pa evo, pozdravimo jednim gromoglasnim pljeskom našeg gosta iz Valpova.
Dobro večer svima od nas Valpovčana. Veliko zadovoljstvo nam je gostovati, evo, po drugi puta u čast našem prijatelju glazbeniku. A evo, pokazali ste da u Američkoj patroli jako dobro možete pljeskati, a sad vas molim da evo i zapjevate s nama. Svaki put kad se mi pogledamo, ti mi ne ozdraviš, ko da se ne poznamo, a da mi te setim kad će zaspat, prvo znam da ti rečem da volim te još. Pa ćemo zajedno. Vino moja, ti si moj san, ti si moj san, ala je bilo mi da si tu ja mi, da te ne poznam, da te ne znam, ala je bilo mi da si tu ja mi, da te ne poznam, da te ne znam. Najljepše hvala. Skoro svaki put kad se mi pogledamo, ti mi ne ozdraviš, ko da se ne poznamo, a da mi te seti zvak kad će zaspat, prvo znam da ti rečem da volim te još. Vino moja, ti si moj san, ti si moj san, ala je bilo mi da si tu ja mi, da te ne poznam, da te ne znam, ala je bilo mi da si tu ja mi, da te ne poznam, da te ne znam. Vilo moja, vilo moja, vilo moja, vilo moja. Hvala lijepo. Hvala. A sad za kraj idemo u boj.
Hvala još jednom, velika hvala dakle Valpovčanima na ovom nadahnutom nastupu i zamolio bih vas još jedan pljesak za njih. A slijedi nam treći ansambl danas. Evo, predstavljamo, zapravo možemo imati priliku predstaviti jedan od mlađih orkestara u Hrvatskoj, Osječki puhački orkestar. Orkestar koji je nastao relativno nedavno i zapravo već na neki način djeluje intenzivno na sceni i grada Osijeka, a evo nastupaju često i u Đakovu. Ono što treba reći je da je to orkestar koji se u nastanku, dakle koji se trudi rasti, razvijati i dosegnuti slavu koju su nekad imali nekadašnji orkestri u Osijeku, kojih je bilo čak i 3 u jednom razdoblju povijesti. Tako da je ovo simbioza, skup zapravo mladih ljudi koji su mahom i glazbeno obrazovani i koji počinju jedan glazbeni put, nadamo se uspješan i dugotrajan. A što se tiče samog programa, i oni će se predstaviti dosta atraktivnim programom, možemo reći. Imat ćemo priliku čuti splet pjesama poznate popularne grupe ABBA. Zatim će se predstaviti i sa jednom, možemo reći, latino stvari, dakle jednom stvari hispanskog predznaka, Luigi Di Salo Pepe. A na uvodu ćemo čuti za zagrijavanje 2 koračnice, Dolensku i Naranžu. Osječki puhački orkestar.
Dobro večer vam u ime Osječkog puhačkog orkestra. Pozdravljam vas u ime najmlađeg orkestra Slavonije i Baranje i zahvaljujem vam na prilici da večeras budemo ovdje. Volio bih također zahvaliti i našim prijateljima iz DVD Đakovo i DVD Valpovo iz njihovih orkestara koji nam u svakoj prilici skroz od našeg osnivanja 2019. godine pomažu svim silama koliko god znaju i mogu. I posebno pojedincima koji dosta često znaju doći i pomagati nam i u samom sviranju. Tako da molim vas jedan pljesak i za njih. Večeras nas čeka još jedna stvar u izvedbi Osječkog puhačkog orkestra i to je zapravo splet Abinih pjesama, najpoznatijih. Nadam se da ste uživali dosad i nadam se da ćemo vas ostaviti bez daha i u ovoj zadnjoj stvari.
Evo, hvala Osječanima, molio bih vas još jedan pljesak za njih. Hvala lijepo. Evo, zaista drago mi je da ste se okupili u ovakvom broju i da pozorno pratite zapravo program. A ono što nam slijedi je nekakav sukus, možda možemo reći, rada i ovih orkestara između ostaloga. Naime, skupina glazbenika iz sva tri ansambla koja su danas nastupala je odlučila tamo negdje zimus u ožujku krenuti s radom u okviru jednog, možemo reći, big benda, gdje smo onda okupili nekako one najzagriženije glazbene snage i odlučili krenuti u osnivanje zapravo jednog sastava koji bi trebao ponuditi, dakle, publici nekakav novi, drugačiji glazbeni izričaj od onoga što smo navikli, možda i puhačkih orkestara, pa smo na taj način zapravo i krenuli u priču Big Bandu. Dakle, Big Band je počeo zapravo djelovati u Osijeku u okviru kulturnog centra Osijek i evo, ovo je zapravo tek drugi nastup. Prvi nastup je bio tamo u Osijeku još u 7. mjesecu, a đakovačka publika ga ima priliku čuti, dakle, evo i u ovom novom sastavu, osvježenom sastavu, dakle, jedan sastav koji ćete vidjeti da zrači glazbenim entuzijazmom i velikom ljubavi prema glazbi. Ali dosta priče, pređemo na svirku. Što ćemo čuti? Ovo što ćemo čuti danas je zapravo na neki način jazz repertoar, ima tu i nešto i pop glazbe. Imat ćemo priliku čuti između ostaloga na početku Superstition, poznatog američkog funk glazbenika Stevie Wondera. Nakon toga ćemo čuti jedno dijelo, zove se Cantaloupe Island, ili u prijevodu na hrvatski Otok Dinja, autora Herbija Hancocka, poznatog američkog jazz pijanista, još uvijek živućeg, nedavno je proslavio i rođendan. A isto tako imat ćemo priliku čuti jedan standard Ain't No Mountain High, Marvina Gaye, koji je bio na ljestvicama tamo 70. godina dosta visoko, mogli ste ga čuti možda u nekakvim filmovima. I isto tako za kraj jedna zanimljiva skladba, zove se Jazz Police. Nadamo se da nas policija nakon toga neće rastirati. Pa evo, uživajmo u svirci Big Banda Kulturnog centra Osijek.
Big Band KC Osijek. Još jednom pljesak, molim. Posebno bih istaknuo soliste na alt saksofonu, gospodin Goran Schmidt. Na tenor saksofonu, gospodin Benjamin Lamza. I tamo pozadini na bubnjevima, gospodin Robert Tešanović. Da ne zaboravimo još jednu osobu u srednjem redu, Matija Krančević na trubi, također. A ovo nije zadnje. Molio bih sad da se svi orkestri okupe zajedno. Slijedi zajednička skladba, odnosno završnica ove večeri. U izvedbi i orkestra iz Đakova, Ivana Pola i Osijeka i Big Benda čućemo skladbu Just a Gigolo. Prema tome, molio bih da se orkestraši okupe pa da krenemo svi zajedno. Ovo malo dulje traje, pa molio bih jedan pljesak da si ljudi malo požure.
Eto, cijenjena publiko, ovo je bila završna točka večerašnjeg koncerta za našeg dragog Ivana. Nadamo se vidjeti sljedeće godine, ako ne u ovo vrijeme, možda neki drugi termin, ali svakako se vidimo. Ovom prilikom bih želio zahvaliti nekim ljudima koji su sudjelovali u organizaciji, između ostaloga prije svega svim ovim glazbenicima. Molio bih vas još jedan pljesak za njih. I u doba korone je vrlo teško bilo održavati probe, teško smo se skupljali, ali smo uspjeli ipak napraviti jedan, nadam se, vama zanimljiv i upečatljiv koncert. Ja bih se zahvalio još i voditeljima, posebno orkestara iz Valpova, profesoru Daliboru Košutiću, iz Osijeka mladom gospodinu, budućem akademskom fagotistu, gospodinu Domagoju Pečaru, i starom dirigentu Kapelniku Osijeka, gospodinu Željku Baterniku. A posebna zahvala ide i gospodinu Denisu Ravliću, koji je uključen u rad svih ovih ansambala i kao profesor, i kao edukator, i kao izvođač, kao što vidite, tako da bez njega bi teško bilo zamisliti neke ove akcije. Eto što je za kraj, u spomen na Ivana i ono što najviše volio, a to je glazba. Želimo vam laku noć i doviđenja. A prije samo kraja molim vas jedan pljesak i za organizatora svega ovoga, gospodina Tomislava Kruljca, voditelja glazbe u Žakovu. Güzeldir.